babica koja je tada bila u smjeni i sada je već u penziji, otvoreno mi je rekla, ukoliko želite da me počastite, možete to uraditi sada dok smo same. Ovo je jedno od svjedočanstava o korupciji u porodilištima u Bosni i Hercegovini koje su prikupili u udruženju Baby Steps. Prošle godine njihovo ispitivanje više od 2700 žena pokazalo je da polovina porodilja u Bosni i Hercegovini podmiti ljekare ili babice, u prosjeku sa 70 eura, i da takva korupcija proguta više od 1 000 000 eura godišnje. Jeste krivično djelo i sa jedne i sa druge strane, ali vi kada dajete straha za život sebe, svog djeteta, svoje supruge, velika je razlika odnosno na onog doktora koji prima da bi sebe malo više obogatio, jako je plaćen za svoj posao. Nesavjesno liječenje i nepoštivanje prava dodatni su problemi s kojima se porodilje stalno suočavaju, ali ih rijetko prijavljuju. Porodilje strahuju od onoga što im se može desiti ako prijave. Dakle, sutra će možda opet morati doći kod tog istog doktora ili tu bolnicu, kod njegovih kolega. Tužilaštvo u Zenici primilo je prijave protiv 4 ljekara kantonalne bolnice. Provjeravaju navode, još nema zvanične istrage. Jedan ginekolog u kantonalnoj bolnici u Zenici prijavljen je zbog primanja dara i drugog oblika koristi, a 3 ljekara zbog nesavjesnog liječenja prilikom poroda u toj bolnici. Nije prvi put da se pravosuđe bavi akušerima i ginekolozima kantonalne bolnice u Zenici. Jedan ljekar je prošle godine pravomoćno osuđen na 8 mjeseci zatvora zbog nesavjesnog liječenja na porodu. Beba je preminula. Sud je ljekaru zabranio da se bavi akušerstvom godinu dana. Mjera je istekla i nastavio je rad u istoj bolnici. Drugi ljekar osuđen je u aprilu na 6 mjeseci zatvora zbog zloupotrebe položaja. Direktora ustanove pitali smo zašto nema sankcija unutar bolnice. Vrlo je malo pritužbi koje dođu u pismenoj formi. Mi ne možemo djelovati po rekla kazala. Znate, to je, ne možemo mi na osnovu toga što neko kaže onako u kuloarima provoditi zakon te aktivnosti. Udruženja za zaštitu porodilja očekuju da ljekarske komore budu strožije i da oduzimaju licence za rad ljekarima koji krše zakon. U Zenici kažu da nikada nisu oduzeli licencu za rad. Sudski, odnosno pravni sistem, ima određene kazne i mjere i kad čovjek odradi svoju kaznu, tako da kažem, onda se on potpuno vraća u sistem. Entitetska komora ranije je osudila medijske navode o nasilju nad pacijenticama kao nedokazane. No ovim se bavila i Evropska unija. U posljednjem izvještaju o napretku Bosni i Hercegovini poručila je stanje u porodilištima treba poboljšati, a nasilje nad porodiljama zabraniti. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Zenica.